Novo aktuelnosti iz Crne Gore. Hoćemo sekularnu državu. To su poručili građani na protestu ispred Ustavnog suda, nezadovoljni zbog namjere lokalne vlasti u Nikšiću da uvede crkvenu slavu kao dan opštine. Prethodno je Liberalna partija predala inicijativu Ustavnom sudu na ocjenu ustavnosti statuta opštine Nikšić, kojim se dodaje član koji crkvenu slavu uvodi kao dan opštine. Potpredsjednica Liberalne partije Jelena Marković poručila je da će sačekati još 10 dana, a ukoliko taj član ne bude izbrisan, ponovo će protestovati 26. aprila. Obilježavanje 12. maja u Nikšiću i najava lokalne samouprave o događajima u kojima se vjerske zajednice ponašaju kao da su dio državnih institucija, a Ustavom Crne Gore one su odvojene od države i ne smiju se miješati u državne organe, a zloupotreba je službenog položaja kada čelnici opštine Nikšić uvode Crkvu Srbije u institucije sistema, a Ustavni sud, kome sam predala urgenciju povodom statuta opštine Nikšić i slave grada prije mjesec dana, ne daje baš nikakav odgovor na moj zahtjev, kao da namjerno žele izbjeći donošenje tako važne odluke. Time se